fokus je na posljedicama pandemije koronavirusa po ekonomiju, privredu i generalno društvo. Danas su tu gospoda... Prije svega želim da se izvinjem penzionerima u mom prošlom obraćanju sam greškom lapsom e, rekao da se zahvaljujem penzionerima što su poštovali sve mjere u nabavci njihovih neophodnih lijekova, sam trebao reći, a ne nepotrebnih, pa ovom prilikom se još jednom izvinjavam. Svakako ono što mogu reći vezano za tu naredbu, odnosno tu mjeru, penzioneri apsolutno poštuju i još jednom im se svakako zahvaljujem s vima onima drugima koji su učestvovali u samoj, samoj mjeri. Tokom dana, juče i danas, smo izvršavali konkretne zadatke prijesništva Bosne i Hercegovine u postavljanju prirodmenih trijažnih šatora, odnosno izolacijskih prostora na svim graničnim prelazima u Federaciji Bosne i Hercegovine, tako da smo na 14 graničnih prelaza uspostavili šatore za boravak, obezbijeđeni sa toletima, vodom, svim onim drugim neophodnim, znači za boravak naših sugrađana koji će se tu naći do tačnog, da kažem, određenja mjesta gdje će boraviti, prije svega nakon zdravstvenog pregleda, epidemiološkog pregleda, i svakako ih molim za strpljenje dok se sve to ne obavi. Ono što možemo garantovati da će imati sve ono neophodno za život na toj lokaciji, federalna uprava je već, a ja kažem, tokom čitave noći na svim 14 grančnih prelaza postavila šatore i obezbijedila neometano funkcionisanje života u sami u njima. Ono što možemo ostalo reći svakako da se ostale mjere poštuju, da nemamo nikakvih značajnih problema. Stalno smo u kontaktu i na vezi sa svim drugim kantonalnim službama, prije svega civilne zašte, a i onih ostalih koji su uključene u, u rješavanje prije svega ovog problema. Nadati se da ćemo vrlo brzo sve ovo završiti, tako da molim sve naše sugrađane da poštuju mjere koje su donesene, prije svega da oni koji nemaju potrebu da izlaze, da ostanu doma, a na nama svima ostalima je da ove sve mjere, nadam se da ćemo ih vrlo brzo poništiti, ali do tada ćemo ih morati svi poštivati.